Mercedes GLA peti je SUV u liniji Mercedes-Benz vozila i prvi koji će biti opcionalno dostupan s novom generacijom 4MATIC stalnog pogona na sva 4 kotače s potpuno varijabilnim okretnim momentom. Ovaj automobil impresionira naprednim dizajnom, a izvrsno se snalazi na gradskim prometnicama, ali i izvan ceste. Prvenstveno je namijenjen mladim i aktivnim obiteljima koji žele uživati na gradskim prometnicama, ali i u off-road iskustvu. Oni koji preferiraju duža putovanja cijenit će prtljažni prostor zapremnine od 421 do 836 litara u raznim konfiguracijama putničkog i prtljažnog prostora. Kako bi putovanje bilo ugodnije, uz brojne aplikacije koje su u ponudi uz Mercedesova vozila, putnicima će na raspolaganju biti i pristup društvenim mrežama, navigacija sa Street View i 3D mapama i uobičajena multimedija.